Nakon Podgorice, Bara, Kotora, Cetinja, Nikšića i Budve, Lovćen banka, AD Podgorica, širenje poslovne mreže nastavila otvaranjem filijale u Herceg-Novom. Ova filijala na prostoru 250 kvadrata trenutno će zapošljavati 4 ljudi koji će pružati usluge klijentima u skladu sa prepoznatljivim standardima Lovćen banke. Dobra usluga i ugodan ambijent predstavljali su smjernice prilikom odabira prostora. Timski rad, odgovornost i efikasan servis ključne su vrijednosti na kojima će Lovćen banka graditi povjerenje. Naša želja jeste generisanje dugoročne koristi za svakoga kad su u pitanju naše investicije. Počevši od investitora do naših krajnjih korisnika, uključujući mikro, mala preduzeća te domaćinstva, uključujući ona sa niskim primanjima. To nam je na prvom mjestu i prije očekivane dobiti. Iako na crnogorskom tržištu posluje veliki broj banaka, predsjednik odbora direktora vjeruje da će se Lovćen banka visoko pozicionirati primamljivim kamatama za mala i srednja preduzeća i građane. Želio bih da naglasim da se nećemo takmičiti sa ostalim bankama kada su u pitanju kamatne stope. Ono što nudimo jeste bolja usluga svojim klijentima i brzo donošenje odluka. Otvaranjem filijale u Herceg-Novom Lovćen banka zaokružuje svoje prisustvo u Crnoj Gori. Lovćen banka polako, ali sigurno ispunjava svoju misiju i svoje zacrtane ciljeve. Otvaranjem filijale večeras praktično i lagano zaokružujemo postojanost Lovćen banke na Crnogorskom primorju. Herceg-Novi, grad bogate turističke tradicije, grad velikih privrednika, grad preduzeća i preduzetnika, grad pomoraca, definitivno predstavlja za Lovćen banku stratešku destinaciju. Lovćen banka je prije svega banka koja je fokusirana na mala i srednja preduzeća i mikropreduzetnike. I do danas zaista sam ponosan kada mogu konstatovati koliko smo biznis ideja podržali u Crnoj Gori. Svjesni smo toga, čak lično mislim da je možda Herceg-Novi pomalo nezaboravljen, ali možda upravo Herceg-Novom nisu na pravi način prepoznate te nove ideje, novi biznisi kojih ima. U njih vjerujemo i Lovćen banka je tu prava adresa, pravo mjesto koje, mislim, zna prepoznati ideju i pomoći svima vama da ona zaživi u stvarnosti. Lovćen banka AD Podgorica počela je sa radom 25. avgusta prošle godine, a osnovali su je domaći poslovni ljudi i naučni radnici zajedno sa Njemačkim državnim investicionim razvojnim fondom DEGOM, jednim od najvećih evropskih razvojnih institucija.